U završnici obeležavanja Dečije nedelje u opštini Pećinci uručena je jednokratna novčana pomoć, odnosno nagrada, u iznosu od 40.000 dinara roditeljima 53 bebe, rođene od januara do kraja aprila ove godine, kao jedan od vidova aktivnih mera podrške porodici u Pećinačkoj opštini. U želji da se popravi populaciona slika opštine, predsednik opštine Pećinci danas je u Donjem Tovarniku posetio porodicu Milijašević, u kojoj odnedavno raste i mala Sara. Svakoj porodici koja dobije bebu znači i tekako svaki vid pomoći. A sa ovom pomoći, naravno, ako u pitanju prvorođeno bebe, znači da je moguće da se priušti ono osnovno što je potrebno svakoj bebi, a sad za svako drugo novorođenče, naravno, tu su roditelji koji će odlučivati ono što im je najpotrebnije. Tako da evo još jednom prilikom da se zahvalim i opštini Pećinci, lokalnoj samoupravi i pre svega mesnoj zajednici Donji Tovarnik. Podsticanje rađanja kod mladih bračnih parova i briga o porodici prioriteti su Pećinačke lokalne samouprave u kojoj je od početka ove godine na svet došlo 220 beba. Svako novorođeno dete dobija jednokratnu pomoć u visini od 40.000 dinara, ali to nije sve. Opština Pećinci, kada su u pitanju blizanci, drugo dete ima besplatan vrtić, treće i četvrto dete ima besplatan vrtić, tako da opština Pećinci vodi puno brige o svojim najmanjim. Opština Pećinci se trudi da pruži olakšice ne samo novorođenoj deci, već i onoj starijoj, uz razne pogodnosti tokom školovanja i samog odrastanja i budućeg zaposlenja u lokalnoj zajednici. U narednih mjesec dana u planu je i otvaranje novoizgrađenog vrtića u Šimanovcima.